U nastavku emisije ćemo o fudbalu. Sa nama je bivši reprezentativac Crne Gore Srđan Blažić. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Eto, imamo nekoliko bitnih, aktualnih tema. Jednu koja je i usko u vezi sa vama, no prije nego što se dotaknemo toga, da napravimo osvrt na nastup ove seniorske fudbalske reprezentacije Crne Gore i te mečeve, odnosno meč konkretno protiv Srbije koji je odigran u Beogradu u sklopu kvalifikacija za prvenstvo Evrope. Bio je to, makar u medijima, opisan kao meč decenije, meč u kojem je pobjeda bila praktično imperativ, u neku ruku i remi odgovarao. Pa kako si vidio taj duel na popularnoj Marakani? Crna Gora je izgubila sa 3-1 i gotovo izgubila sve šanse za odlazak na veliko takmičenje. Pa to si dobro rekao i dobro primijetio. To je bio baš jedan veoma važan meč za tu generaciju, možda i najvažniji, kao što je bio naš onaj kad smo igrali 2-2 s Engleskom ovdje, kad smo izborili taj baraž protiv Češke. Izuzetno važan meč za ovu generaciju. Međutim, nismo uspjeli da napravimo dobar rezultat, kao što svi znate. Po meni, onako dosta dobro prvo poluvrijeme, gdje smo bili, ne možda u tom nekom prvog dijelu prvog poluvremena, ali u drugom dijelu prvog poluvremena, gdje smo izjednačili rezultati. Poslije toga stvorili par nekih ozbiljnijih prilika, gdje smo možda mogli da ugrozimo reprezentaciju Srbije. U nastavku malo lošija igra, drugo poluvrijeme nije bilo na nivou reprezentacije koju mi želimo ili očekujemo. To se na kraju odrazilo i na rezultat. Pokušao je selektor nešto sa izmjenama da promijeni neki ritam, da promijeni stanje na terenu. Međutim, Srbija je dobro odolijevala, igrala dobro, kao što se negdje i očekivalo, jer je Srbija skupina izuzetno kvalitetnih individualaca i dobrih igrača, tako da uspjeli su da privedu utakmicu u kraju onako kako su oni željeli. Ostaje žal, naravno, za tim rezultatom, jer ovo bila je velika prilika ove generacije. Međutim, to je fudbal, lopta je okrugla, to je sport. Jednostavno, u sportu nekad dobijete, nekad izgubite. Nekad dobijete i kad ne zaslužujete, nekad izgubite i kad ne zaslužujete, tako da idemo dalje, okrećemo se novim utakmicama. Jesi li možda očekivao hrabriju, odvažniju igru u tom drugom poluvremenu? Ajde, prvo poluvrijeme koliko toliko mogli smo da budemo zadovoljni, jer to dosta dobro izgledalo u drugom poluvremenu, s obzirom da znamo što nam je značila ova utakmica. Očekivao sam negdje možda i neko drugo poluvrijeme, međutim, ne pitate se samo vi, uvijek postoji i suprotna strana i suprotna strana ima iste tako neke ambicije i želje za nekim rezultatom, tako da nije samo do vas. Tako da Srbija je odigrala dobru utakmicu, Crna Gora u tom drugom dijelu nije parirala na nivou u kojem smo željeli. Vjerovatno i važnost utakmice, mi smo negdje i sa neriješenim rezultatom onako bili i dalje u toj nekoj igri i u nekim realnim šansama. Međutim, na kraju Srbija je slavila i šta je tu, idemo dalje, moramo se okrenuti novim izazovima. Da, i da se dotaknemo uspjeha omladinske reprezentacije koja je u konkurenciji Engleske, Austrije i Velsa izborila plasman u elitnu rundu kvalifikacija za evropsko prvenstvo, ali tako? Tako je, pa izuzetan rezultat. Mislim, svi znaju, svi poznavaoci fudbala u Crnoj Gori znaju da je to, po znacima navoda, zlatna generacija crnogorskog fudbala. To je ekipa koja je i prošle kvalifikacije tada u kadetskoj selekciji ostvarila plasman u elitnu rundu i jedan nastavak nekog dobrog puta na kojem se nalazi ta generacija na čelu sa selektorom Perišićem. Mislim da je to generacija koja obećava dosta za crnogorski fudbal. Moramo napomenuti da su to igrači koji su i godinu dana mlađi od ostalih reprezentacija koji su se takmičili u tom ciklusu. Tako da, apsolutno ogroman uspjeh naše reprezentacije i definitivno generacije na koju treba obratiti pažnju u budućnosti. Eto, par navrata si u našim emisijama apostrofirao da imaš veliku želju da se zadržiš u fudbalu, s tim u vezi. Nedavno si upisao te master studije u Švajcarskoj, pa o kom studijskom programu je riječ i kuda taj put vodi? Pa, to je master program za bivše internacionalne fudbalere. I fokusiran je baš samo na fudbalere. Studijski program, master program koji organizuje UEFA u saradnji sa fakultetom, sa Univerzitetom iz Limoža i Univerzitetom Birkirk iz Londona. Veoma jedan od najprestižnijih i najboljih programa
u svijetu menadžmenta u fudbalu, to je definitivno. Naravno, ozbiljnost kojom pristupa UEFA u organizaciji i pravljenju tog programa se ogleda i kroz ovaj program. Dvije godine trajanja fakulteta, odnosno dvije godine trajanja programa, odnosno master studije, na kraju gdje dobijamo diplome, master diplome od univerziteta koje sam spomenuo. 8 sesija ili ti 8 semestara koje ćemo odraditi u raznim gradovima po svijetu, ne samo u Europi nego i po svijetu, gdje ćemo se dotaknuti svih stvari, svih tema vezanih za menadžment u fudbalu. To je program neki koji priprema buduće kadrove za rad u fudbalu. UEFA je bacila akcenat upravo na pripremi i na angažovanju bivših fudbalera koji su završili svoje karijere i priprema ih za tu neku drugu karijeru u tim nekim izvršnim funkcijama i izvršnim organima u sportu. Da li je to savez, klub, neke druge sportske, UEFA, FIFA, neke sportske organizacije. Kada pogledamo statistiku bivših studenata koji su završili taj fakultet, jer taj program u stvari traje od 2015. godine. Do sada je taj program završilo preko oko 100 i 510 polaznika. Kada pogledamo strukturu, 35% studenata, fudbalera bivših koji su završili taj program su trenutno predsjednici ili fudbalskih klubova ili saveza, ili 25-26% su sportski direktori u nekim od klubovima po svijetu, i onda ostali neki procenti manje više se kreću u tom dijelu nekih rukovodećih funkcija, da li u nekim organima fudbalskim, da li u FIFA Pro, da li u ECA, Europskoj klubskoj asocijaciji, i na nekim drugim asocijacijama vezanim za neke bitne odluke koje se donose u fudbalu. Tako da izuzetno jedan prestižan program. Program u koji nije lako se upisati. Zahtijevaju se neki veoma strogi uslovi, poput toga da ste bivši internacionalni fudbaler, da ste igrali za reprezentaciju, da ste igrali Ligu šampiona ili Ligu Europe, dobro poznavanje engleskog jezika kako bi mogli da pratite sav taj program. Tako da ove godine ova generacija polaznika je imala preko 80 prijavljenih, samo 30 su primali. Ja sam dobio stipendiju od UEFA, da budem konkretan i precizan, za ovaj program, tako da jedna velika obaveza za mene. Naravno, i ovim putem želim da se zahvalim i predsjedniku Savićeviću koji je imao izuzetan doprinos u tom dijelu da budem jedan od učesnika ovog programa, tako da izuzetna odgovornost prije svega na meni da ovo odradim onako kako treba i da dostojno reprezentujem crnogorski fudbal i ovaj region, zato što sam prvi Crnogorac koji je na ovom programu, a četvrti Balkanac koji je uopšte uspio da se upiše na ovom programu. Da, odmah na startu ste imali priliku da sarađujete sa Vidićem. Jedan od vaših kolega i bivši sudija, Milorad Mazić, čovjek koji je dijelio pravdu u Ligi šampiona, ali tako? Pa jeste, i to je jedan od velikih benefita ovog programa, je taj što ostvarujemo izuzetne konekcije i spoj sa mnogo ozbiljnim ljudima iz svijeta fudbala. Vidić je jedan od polaznika prošle generacije i ovom prilikom smo imali, sada na ovom prvom okupljanju sam imao priliku da se upoznam sa njim, da malo popričamo, da uzmem neke savjete vezano za školovanje, pošto je to školovanje koje traje dvije godine. On je primao diplome, upravo smo bili prisutni na dodjeli diploma četvrte generacije. Tako da imali smo priliku da se upoznamo sa mnogo poznatih bivših fudbalera poput Vidića, Kedire, De Jonga, Mendijete, ne znam, Luizao, da ne nabrajam, sad zaboravit ću nekoga, tako da izuzetno iskustvo, dosta nekih predavača, poznatih ljudi iz svijeta fudbala koji su nam držali i davali predavanja, tako da jedno izuzetno veliko iskustvo. Sve velike imena. Upravo tako, tako da imat ćemo priliku, ne samo ja, nego cijela moja generacija, da naučimo dosta toga kada je u pitanju fudbal. Eto tako. Od najboljih, učite od najboljih. Upravo tako, da se strpimo da prođe tih dvije godine, da odradimo to na najbolji mogući način i onda da vidimo kuda će put da nas vodi kroz fudbal. Približi nam malo te uslove na fakultetu.
Kakav je to nivo? Pa, u suštini mi smo, cjelokupan program sprovodi UEFA i sva predavanja u ovom prvom ciklusu kojem smo imali su vođena u UEFA, direktno u UEFA, zato što je UEFA u stvari organizator, pokrovitelj ovog projekta, a fakulteti iz univerziteti, odnosno iz Limoža i Londona su tehnički partneri, odnosno studijski partneri ovog programa koji će na kraju da nam izdaju i master diplome za ovaj program. Tako da u ovoj prvoj sesiji boravili smo u Centralnom olimpijskom komitetu jedan dan, gdje smo pričali o stvarima i načinu kako Centralni olimpijski komitet funkcioniše. Drugi dan smo bili u fudbalski klub Lozana, imali priliku da pričamo sa finansijskim direktorom kluba o načinu kako oni funkcionišu, da dođemo do nekih detalja kako u stvari klub funkcioniše, konkretno FK Lozana. Treći dan je bio rezervisan za UEFA, za način rada u UEFA, gdje nas je generalni sekretar Giorgio Marchetti dočekao i pričao nam malo o načinu kako UEFA funkcioniše. Četvrti dan je bio rezervisan za FIBA, gdje smo imali priliku da se upoznamo sa bivšim srpskim reprezentativcem Predragom Bogosavljevim, koji je jedan od izvršnih direktora u FIBA. Pričali o načinu na koji FIBA funkcioniše, organizaciji FIBA, organizaciji inostranih takmičenja koje oni organizuju, načinu kako organizuju i kako vode svjetska prvenstva, saradnji, odnosno problemima koji su imali sa Euroligom, u tom zatvorenom takmičenju koje je Euroliga organizovala. I peti dan smo imali priliku da razgovaramo sa predsjednikom fudbalskog kluba Servet, gdje smo se upoznali i sa njihovim načinom rada. I to je bio uglavnom taj program vezan za taj prvi semestar koji smo odradili u Unionu i Ženevi. Tako da, i na kraju tu imao sam sreću da se poklopilo sve, da sam mogao da odgledam i utakmicu naše mlade reprezentacije protiv Švajcarske. Tako da je bio jedan izuzetno naporan vikend za mene, ali na kraju kada se sve sabere, pun sam utisaka i vjerujte da sa velikim optimizmom i iščekivanjem očekujem svaki naredan semestar. Da, vjerujete li da ćete motivisati neke bivše igrače da krenu istim putem? Pa, naravno. Nadam se da ću biti ta lokomotiva koja će da pokrene taj talas nekih bivših igrača, posebno sa naših prostora koji će gledati da eventualno upišu taj program. Opet kažem, veoma su strogi uslovi i teško je doći do mogućnosti da uđete na fakultet. Uz to, naravno, velika prepreka je i sama, ne stipendija, nego sama cijena koštanja tog programa. Nije lako priuštiti ni to, ali ako ima volje, ako ima želje, UEFA i daje između ostalog i stipendije. U ovom slučaju ja sam dobio ne punu, ali dobio sam jedan dio stipendije, tako da bila je to jedna velika motivacija za mene da istrajem u tome. Na kraju sam i uspio da uđem u tih izabranih 30 i naravno, sad me očekuje ozbiljan rad. Rad, jesno. Eto, region generalno može da se pohvali vrhunskim kadrovima koji igraju važne role kako u UEFA, tako i u FIFA. Dovoljno je reći da je Slovenac Aleksandar Čeferin na čelu Evropske kuće fudbala. Očito ovi XU prostori, sem talentovanih fudbalera, daju i vrlo sposobne ljude kojima se daje očito šansa. Pa jeste, upravo kao što si rekao, Čeferin je čovjek koji je predsjednik UEFA. Prvi potpredsjednik UEFA je Zvonimir Boban, onda da kažemo da je jedan od izvršnih funkcija UEFA je i gospodin Laković koji je predstavnik Srpskog fudbalskog saveza. Također moram da spomenem i mog školskog, a i dugogodišnjeg prijatelja Ivana Radovića koji je kao predstavnik Fudbalskog saveza Crne Gore dobio priliku da radi u UEFA i sada je jedan od glavnih ljudi u PR službi gospodina Čeferina. Tako da, apsolutno, ovaj kraj ima potencijala, naravno, kada se ispune ti neki uslovi, kada čovjek ima neku ambiciju i kada želi da ostane u fudbalu kao što ja želim da ostanem u fudbalu, onda, naravno, učinite sve i radite sve da bi došli do tog nekog cilja. Da bi to i ostvarili. Eto, upravo tako. Eto, ti si nakon igračke karijere imao priliku da se okušaš i u ovim drugim funkcijama. Bio si u Iskri iz Danilovgrada, pa kako s ove distance sada gledaš
na to iskustvo i koliko misliš da može bolje u crnogorskom fudbalu nakon evo ovih nekoliko dana koje si proveo u Švajcarskoj? Pa jeste, to je bilo jedno izuzetno dobro i za mene lijepo iskustvo, taj rad koji sam imao u Iskri. I sa ove tačke gledišta sad mogu da kažem da sam izuzetno dosta toga i naučio radeći u Iskri. Prije nego što sam krenuo na ovaj program, kada sam gledao sve unazad na to, mislio sam da nisam možda ostvario sve nešto što sam možda i zamislio i da tih nekih dvije godine koliko sam proveo na toj funkciji nije bilo plodonosno za mene. Međutim, sada sa ove tačke gledišta i posle ovog programa, kada sam povezao neke stvari, vidio sam da je to izuzetno iskustvo bilo za mene, tako da apsolutno jedan lijep period u mom životu gdje smo i napravili dobar rezultat plasmanom u kvalifikacijama za Ligu Europe. Što se tiče pitanja da li može bolje sigurno. Ne da može bolje, nego i mora bolje. Mislim da prije svega klubovi moraju da porade malo na organizaciji svojoj unutrašnjoj, na organizaciji klubova, postavljanju nekog sistema funkcionisanja. Mislim da smo u tom dijelu daleko, daleko od Evrope, prije svega u organizacionom dijelu, u kadrovskom dijelu, a onda i tom nekom sistemu rada. Evo pričam sad iz ugla Iskre, mislim da dok sam ja bio u Iskri, naravno ne u ovom posljednjem periodu, jer ne znam kakva je sad situacija, ali mislim da može mnogo, mnogo bolje u tom organizacionom dijelu, da se srede neke stvari, da se po meni posvete, svi klubovi da se posvete prije svega radu sa mlađim selekcijama. Mislim da je to ključ razvoja klubova prije svega, a onda samim tim i razvoju crnogorskog fudbala na reprezentativnom nivou, tako da prostora za napredak ima i tekako, samo je suština da u klubovima rade ljudi koji su iz sporta i ljudi koji razumiju sport i ljudi koji su iskusili nešto igrajući vani, vidjeli dosta toga, tako da mislim da to iskustvo donešeno sa strane igrajući nekim ozbiljnijim klubovima može mnogo da pomogne našim klubovima. Naravno, apel da se ne ustručavaju, da konsultuju ili da dovedu ljude koji su iz svijeta fudbala i da im prepuste neka pitanja koja su vezana za razvoj kluba i način funkcionisanja kluba. I mislim da će svima biti mnogo bolje. Naravno, svi znamo da ekonomska situacija nije baš sjajna. Sve, kad pričamo, je vezano za financije, za financijsku konstrukciju u klubu. Svi smo toga svjesni, ali bolje je da se počne od nekih malih stvari, sa nekim manjim, sitnim koracima, da bismo došli na kraju do nekog nivoa koji diktira, naravno, evropski fudbal. Srđane, puno hvala na razgovor. Hvala vam, Srđane, što ste izdvojili vrijeme da učestvujete, to jest da prisustvujete u našem jutarnjem programu. A mi hvala vam. Nas